Dobro večer i dobrodošli u našu emisiju. Večeras je s nama gospodin Ivan Pernar, saborski zastupnik Živog zida. Pa započet ćemo odmah sa pitanjem. Gospodine Pernar, jeste li vi anarhist? Pa drago mi je da ste mi postavili to pitanje odmah na početku. Ja vam kažem, gospodine dragi, meni je drago da smo mi u Živom zidu prepoznali zapravo kako ovaj sustav izrabljuje ljude. I vi me ne biste ni pitali to pitanje, gospodine dragi, da niste dio tog sustava. A kako ste dio tog sustava? Dopustite da vam objasnim. Znači, dok ljudima prihodi padaju, a dugovi sve više i više rastu, ova država i ovo društvo nema nikakvu percepciju. Ali vi ste pa nemojte me molim vas prekidati. Znači, australski aboriđeni su, gospodine, jedan od najugroženijih ljudi na planetu Zemlje. I dok vi imate lijepe plaće, gospodine dragi, vas to naravno ne zanima. Ali recite mi, molim vas, kakve veze imaju aboriđeni i dugovi? Gospodine dragi, valutna klauzula, to je ono što zapravo uništava ovu naciju, gospodine dragi. Jer valutna klauzula isisava zapravo svu životnu energiju ove države. Odite se, provozite se malo, sve radnje su ugašene, tokarstvom se gotovo više niko ne bavi u ovoj državi. A zato vi ne možete to znati, jer vi, gospodine dragi, niste se u svom skupaćenom autu dostojili malo da sjednete i da se provozite po Hrvatskoj i dok Slavonci, gospodine dragi, peru tuđe guzice skupe po Irskoj, da nekome je to možda smiješno, ali to je istina, vi se, gospodine, ovdje podsmjehujete. I američki Indijanci koji su pretrpili stotine i stotine godine izrabljivanja. Oprostite, ali ja zaista ne slijedim vaš tok. Vi pričate, ja odlazim iz ove emisije. Hvala vam.